Žiteljima naselja Rasadnik podeljeni su danas higijenski paketi i omogućeno im je da se prijave za imunizaciju na postavljenom štandu u ovom naselju. Tim povodom Pirot i ovo naselje posjetio je Stevan Gligorin, državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. On je rekao da na ovaj način i nizom drugih akcija ministarstvo nastoji da doprinese borbi protiv koronavirusa. U 179 podstandardnih naselja, tačnije 29 gradova i opština širom Republike Srbije, učestvujemo u akciju promocije imunizacije kroz koju na štandovima za prijavu na portale uprave, ali i kroz direktnu imunizaciju pomažemo ljudima da sačuvaju zdravlje. Vrlo je važno da razumemo da je imunizacija jedini način da se odbranimo od COVID-19, da je vakcina naravno prvi preduslov, ali isto tako ne možemo i da ignorišemo činjenicu da je nekima potrebna dodatna podrška, da je potrebno da investiramo u to da svako od nas ima jednaku šansu da sačuva svoje zdravlje. Ovu akciju Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave realizuje u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i lokalnim samoupravama, a uz podršku donatora. Poštujući instrukcije resornih ministarstava, predstavnici grada Pirota i tima za vakcinaciju, u kojem su Bojan Ranđelović, član gradskog veća, i Milena Dimitrijević, predsjednica Skupštine grada, postarali su se da se imunizacija u Pirotu odvija planiranom dinamikom, podsjetio je Miloš Solić, zamjenik gradonačelnika. Ova akcija zapravo predstavlja činjenicu da Srbija razmišlja o svim ljudima i da je jednak pristup zdravstvenoj brizi svima jednako dostupan. Ne samo ovo naselje, već i sva naselja i u Pirotu i u Srbiji, gde nam se čini da građani nemaju jednak pristup, trebaju da budu ovako tretirana. Također se zahvaljujem svima onima koji su pomogli ovu akciju i pozivam i ostale odgovorne kompanije da se priključe i da podržavaju ovakve akcije. Ovo nije prva akcija koja se organizuje u romskom naselju. Pre toga je bila akcija gde je također bio punkt gde su se ljudi vakcinisali, pre dva dana je bila i revakcina i nadam se da smo odgovorili potrebi zajednice. Ovo je još jedan dan kada zajednica može da prijavi ovo za vakcinaciju. Ja do sada nisam bila vakcinisana, eto danas sam se prijavila za imunizaciju, tako da pozivam sve da prosto slede taj primjer. Distribucija pomoći građanima u sklopu ove akcije odvija se uz podršku Crvenog krsta Pirot i mobilnog tima za inkluziju Roma.